U Pirotskom pozorištu uveliko se radi na pripremi dve nove predstave. Reč je o komadima, Bajka o pozorištu i Novogodišnja želja. Ovo sve treba se završiti negdje do kraja godine, tako da za sada ide sve svojim planiranim tokom. Probe su intenzivne, svakodnevne, po dve, tako da su malo ugužvi, ali nadam se da ćemo to sve da završimo na vreme. I pravo da vam kažem, radujem se ovim premijerama jer malo ćemo da osvežimo i naš repertoar. Bajka o pozorištu naziv je savremene komedije koja pokreće aktuelne teme, kaže Miloš Jagodić koji režira ovaj komad po tekstu Vladimira Đurđevića. Jagodiću je ovo osma predstava koju radi sa ansamblom Pirotskog pozorišta. Osim što je lepa ljudska priča i što je duhovita, ona naravno pokreće i neke vrlo aktuelne teme i teme u kojima zapravo i sad živimo, odnosa pozorišta i odnosa običnih ljudi spram velikih događaja i velikih pitanja koji se oko nas dešavaju. Tako da ne prepričavam previše o čemu se radi. Premijera će biti krajem decembra, a pred kraj godine tradicionalno ansambl Narodnog pozorišta igra i novogodišnju predstavu za decu. Ove godine novogodišnju želju režira glumac Pirotskog pozorišta Zoran Živković po tekstu Milice Živković. Biće jedna zanimljiva edukativna predstava, jako je novogodišnja i jedna savremena predstava, potpuno savremena, moderna predstava, tako da biće tu dosta efekata i mislim da će mališani uživati u toj predstavi. Premijera je predviđena za 21. decembar, mislim u 12 sati, a u predstavi igra većina ansambla našeg pozorišta. Umetnički direktor Narodnog pozorišta Pirot Aleksandar Radulović podsjetio je da je predstava Barbela o psima i deci imala premijere u Pirotu i Nišu i da je naišla na veliko oduševljenje publike. Na sceni Pirotskog pozorišta Barbelo će biti ponovo 6. decembra. Nismo ni stali ni jednog trenutka, odmah smo prešli ne na jedan nego na dva komada. Tandem, oba čoveka koje režiraju jedan i drugi komad su našoj publici poznata, jedan i po režijama i po ulogama, drugi po osam komada koji je radio i koji su, ovo je osmi. Ja sam igrao u dosta od tih komada i Zar i ti sine Dragče je najgledanija predstava od kako sam ja zaposlen u pozorištu ovoga pozorišta, reditelj je bio Miloš Jagodić. Radimo punom parom. Direktor Narodnog pozorišta Pirot Gradimir Filipović ističe i da je osim predstava na kojima radi ansambl Pirotskog pozorišta angažovan i u pripremi svečane akademije koja će biti održana 28. decembra na Dan grada.